Izgradnja sportskih terena i vanjsko uređenje sportske dvorane na Sokolcu odvijaju se planiranom dinamikom, tako da opština Sokolac spremno dočekuje 48. međuopštinske omladinske sportske igre, istakao je predsjednik organizacionog odbora igara Dušan Kovačević. Privode se kraju oni neki fini radovi, tako da je uglavnom, zahvaljujući izvođaču radova i zahvaljujući naravno i nama koji smo na vrijeme to sve počeli, uglavnom opština spremna da udovolji zahtjevima tih sportista. Zadovoljstvo tokom priprema za održavanje MOSI na Sokolcu izrazio je i predsjednik Skupštine Sokolačke opštine Dragiša Delić. Svi tereni, svi prilazni putevi, sva infrastruktura koja je potrebna za održavanje igara je spremna da se ta manifestacija koja je već duže godine u Sokolcu se govori da će biti, da bude održana. Ono što nam je još ostalo, to je sada radimo oko bezbjedonosnih uslova održavanja MOSI igara i policijskih pretpostavki da se taj sportski događaj sa stanovišta bezbjednosti bude na najvišem mogućem nivou. Na 48. međuopštinskim omladinskim sportskim igrama na Sokolcu od 6. do 10. jula učestvovaće 26 ekipa iz Republike Srpske, Federacije BiH, Srbije i Crne Gore, naveo je predsjednik izvršnog odbora organizacionog odbora MOSI Predrag Batinić. Igra se u 13 disciplina, od toga je 13 muških, a 10 ženskih, znači ukupno imamo 23 discipline i takmičenja se održavaju na 20 terena. Danas je posljednji dan za prijave, do sad je prijavljeno oko 1700 sportista, što je zaista impresivna brojka i mi očekujemo cifru blizu 2000 zajedno sa rukovodiocima takmičenja, sudijama, novinarima itd. Međuopštinske omladinske sportske igre na Sokolcu bit će otvorene u srijedu 6. jula u 17 časova, a svečano zatvaranje igara predviđeno je za nedjelju 10. jula u 12 časova.